Pribegavajući agresivnim aktivnostima, Rusija ne smanjuje prisustvo snage NATO-a u blizini svojih granica, već suprotno izaziva njihovo nagomilavanje, izjavio je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Ako je cilj ruskog rukovodstva da postignu smanjenje prisustva NATO-a oko granica Rusije, onda su dosadašnji rezultati bili potpuno suprotni, saopštio je on u intervju za Wall Street Journal. Kako je rekao, NATO je razvio aktivnost do nivoa koji prevazilazi kapacitete alijanse u trenutku okončanja hladnog rata. Stoltenberg je priznao da je rekordna ekspanzija snaga NATO-a počela upravo prisjedinjenjem Krima Rusije 2014. sa ciljem obuzdavanja Moskve. Prema njegovim rečima, sada je u Evropi više američke vojske nego pre 7 godina. U Severnoj Americi i Evropi smo sada aktivniji nego prethodnih decenija, napomenuo je šef NATO-a. Istovremeno, on je naglasio da će NATO ponovo odreagovati ukoliko Moskva opet odluči da upotrebi silu na svetskoj sceni. Kakva će tačno biti reakcija i o kakvim vojnim kapacitetima će biti reč, pitanje je koje će se rešavati u zavisnosti od razvoja događaja, dodao je generalni sekretar NATO-a. U posljednje vreme kijevske vlasti i Zapad stalno optužuju Rusiju da ona navodno sprema invaziju na Ukrajinu. Rusija je u više navrata odbacila optužbe Zapada i Ukrajine za agresivna dejstva, navodeći da nikome ne preti i nikoga ne namerava da napada, a izjave o ruskoj agresiji koriste se kao izgovor da se još više vojne tehnike NATO-a prebaci u blizini ruske granice.